Veselite se danima odmora? Kako bi na svoj odmor mogli krenuti mirno i bez pomisli na nezgode, dovoljna vam je lepeza Zagrebačke banke, jer u njoj dobivate putno osiguranje i usluge servis centra, pomoć na cesti u Hrvatskoj i u inozemstvu. Ako se i dogodi nezgoda, vaš će automobil biti popravljen odmah, a ako ne, vučna služba će ga otpremiti do najbližeg servisa. Potrajali popravak možete dobiti zamjenski automobil, plaćeno noćenje ili organizaciju i pokriće troškova prijevoza do vašeg odredišta. Na sve to možete računati u Hrvatskoj i 30 zemalja na području Europe. U lepezi dobivate i putno osiguranje, koje pokriva mnogo više od uobičajenih putnih osiguranja. Dogodi li se nezgoda, putno osiguranje u vašoj lepezi uključuje organizaciju i pokriće većeg dijela medicinskih troškova, a to znači prijevoz do bolnice, pregled, operaciju, lijekove, boravak u bolnici i sl. Izgubite li u inozemstvu dokumente ili prtljagu, zatrebate li odvjetnika ili prevoditelja u slučaju nezgode i u mnogim drugim situacijama, obratite se servis centru. Lepeza Zagrebačke banke vaš je najbolji suputnik. Visina pokrića u nizu različitih situacija ovisi o modelu lepeze koji ste odabrali, no sa svakom lepezom ste sigurni i mirno možete krenuti na putovanje.